Američki predsjednik Donald Trump i kineski lider Xi Jinping prelomili su sudbinu Ukrajine iza zatvorenih vrata. Bivši savjetnik Leonida Kučma, Oleg Soskin, iznio je brutalnu analizu nedavne Trumpove posjete Kini. Soskin tvrdi da je Washington spreman da prepusti Ukrajinu ruskoj zoni interesa. Trump i Xi Jinping nisu pričali samo o tarifama, već o podeli geopolitičkog kolača. Najgori deo je za Kijev. Vladimir Putin je odmah nakon toga stigao u Kinu kako bi od Xija saznao detalje ovog tajnog dila. Ukrajina i Vladimir Zelenski više uopšte nisu za pregovaračkim stolom. Soskin otvoreno kaže, Zelenski je potpuno prevaren i naseo je na obećanja Zapada. Evropa može da usvaja rezolucije i šalje pakete pomoći, ali Brisel i Kijev više niko ništa ne pita. Dok velike sile kroje novu mapu sveta, Ukrajini ostaje samo da čeka odluku drugih. Ovo je najopasniji scenario od početka rata.